Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ovo je Sunan Tirmidhi, vrline Hasana i Huseina, sinova Alije radijallahu anhu, samim tim i sinovi Fatime, a onda samim tim i unuci Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Zajedno se spominju zato što su njihove vrline zajedno ispomenute u hadisima i to normalno zna imam Tirmidhi i zbog toga ima i takav naslov. A onda ovdje hadis od Ebu Sejda radijallahu anhu koji je kazao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hasan i Husein će biti predvodnici dženetskih mladića. I ovo je ocjenjeno kao sahih, ovo je vjerodostojno. Znači oni su Sejda, Šebabi, Ehlil Dženne. Iako se u dženet ulazi, kao što imamo informacije za to kod imama Tirmidhija sa 33 godine, jel? Spominje se u hadisu, u nekim rivajetima neko nije siguran tu od ravija, pa kaže 30 ili 33, a 33 je sigurno potvrđeno. Pa, to je ovako rečeno za njih, i zato što su oni bili u toj starosnoj dobi kada je to njima govorio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to ima veze i sa tim, Allah najbolje zna. Inače, oni su bili stariji ljudi, jel? Preko 50 godina kad je ubijen, znači Husein i tako dalje. A onda kad kaže da su onim odraslim ljudima, jel, predvodnici Ebu Bekr i Omer, to je rečeno zato što su tada kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem to njima govorio imali preko 50 godina, Allah najbolje zna, jel. Ili tako 50 godina, pa to može biti da ima veze s tim, Allah najbolje zna. Inače, ulazi se sa tom starosnom dobu u džennet, znači. Govorili smo onima što će biti testirani na sudnjem danu. Oni kumru kao djeca i nenormalni, vrati im se, znači, razum i pamet i ovi u odraslim godinama, jel? Ne kao bebe, jel? U dobi koji su umrli. Bez razuma i to. Nema opet testiranja nikakvoga, nego to je već objašnjeno, skrećem pažnju na to, jel? Da se ne preleti preko tih detalja. Što tiče ovoga rivajta, rekli smo, ocjeno je kao sahih, ovo je vjerodostojno. I ovo su najbolji od unuka Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, iako imao i druge unuke. Pa spominje se kod historičara da pošto su dvije kćerke njegove također bile udate za Osmana radijallahu anhu, sa jednom imao jedno dijete, pa historičari kažu da je to dijete umrlo, a sa drugom nije imao ni djece Osman radijallahu anhu, tako da nema loze nastavljene ili preko Osmana i drugih kćerki. Onda isto tako Zeynep, znamo sigurno da je rodila jedno dijete koje je umrlo, jel? Kada je pozvala i Muhammeda sasvim da dođe, a onda znamo da je preživjela jedna djevojčica. Pa je rekala Fatima, je ono kao predlagala Ali posle njene smrti da je oženi, ali opet nije imao djece s njom, tako da i tu je loza ugašena, znači nije nastavljena ni preko Zeynebe, ni preko Rukaje, ni preko Umu Kulthum. A tri ostala sina Muhammeda sasvim umrli su kao bebe, jel, tako da normalno ni tu mogla da nastavi se loza i ostalo je samo preko Fatime dalje, jel? I to preko Hasana i Huseina. A bilo još drugih unuka, znači spominje se onaj Muhsin ili Muhasin, zavisni ili kako je napisano, pa nisu sigurni, pošto umrlo isto kao beba. Taj treći sin od Fatime i Alije, isto kao beba, jel? Pa neki kažu Muhsin, a neđe Muhasin, pa to je zato što možda nije toliko ni poznato dijete umrlo, pa radi hereka se možda razišli kako se to čita i izgovara. Ima to, ima još, isto se spominju tri čerke da su rođene, a negdje dvije. Pa dvije su sigurno preživjela, imale su imena, znači, Fatimini sestara. Znači, bile su nazvane jeli, Rukaja i Zeynep i Umu Kulthum. Pa je Omer radijallahu anhu između ostalog oženio jednu od njih, znači, čerku Alije i Fatime, a unuku Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Omer je oženio i rodila mu je dvoje djece. Ja sam gledao i tražio nešto u ovim historijskim izvorima i navodno ni tu nije loza nastavljena. Pa može biti da je samo preko Hasana i Huseina, Allah najbolje zna. Dalje nisam istraživo. Jer ima svakakvi neki knjiga i to se isto ne može uzeti zdravo za gotovo. I ovi neki događaji nemili što se desili, znači bitka na Sifinu i fitna kod deve, nemaš znači jednu stranicu papira, nemaš vjerodostojno što je da se može provjeriti, jel, da je potvrđeno, jel? Onda ovo je poznato ima i drugim hadijskim zbirkama. Onda
neki komentarišu šta znači ovo da će oni biti predvodnici dženevskih mladića, kažu mi neki učenjaci za one koji umru mladi, da će Hasan i Husein biti njihovi predvodnici u dženetu. A oni što su umrli u starosnoj dobi, već jeli kao odrasli ljudi, kao zreli muškarci, njihovi predvodnici će biti Ebu Bekar i Omer. I to isto spomenuto, to sam već naveo i ovi ovdje to ponavljaju. Onda Hasan je prema mišljenju većine njegovih biografa i historičara rođen u Medini u Ramazanu 3. godine po Hidži. A umro je od posljedica otrova 50. godine po Hidži. Husein je po mišljenju većine autora i historičara rođen u mjesecu Šabanu 4. godine po Hidži. Ubijen je u Kerbeli u Iraku na dan Ašure, znači dan Ašura 61. godine po Hidži. Stiču ovoga, to se donekle može provjeriti, znamo znači da Alija je trebao da oženi Fatimu, a to se desilo prije bitke na Uhudu, zato što znamo da je spremio ne bio deve, pa je izletio Hamza i zaklonu devu, imamo ona isto nemili događaj što bilježi Buharija, prije zabrane alkohola i tako dalje, pa to bi se moglo znači sa ovim ovako poklopiti, imamo to, a što se tiče da su ovi kafir ubili Huseina i 70, otprilike se spominje 70, ali tačnije bi ispravno bilo 72 člana porodice Muhameda sa Osirem, Allah najbolje zna. Onda ima ovdje još jedan sličan rivajt, kada je slično prethodnome hadisu, prenešeno od jezida, znači ima i taj dio spomenut, jel? Onda sljedeći hadisa, prije toga i komentar, kaže imajući u vidu da će svi stanovnici dženeta biti mladi. Munzir smatra da ovo ima značenje da će njih dvojica poslije vjerovjesnika i četvorice prvih halifa biti najugledniji stanovnici dženeta. Ovo isto neispravno. Može Munzir i to smatrati, ali poznato je znači u ehlu sunetskom učenju da su najbolji muškarci ona desetorica koja je obećana dženetu. Tako da ispred Hasana i Huseina ne samo da su desetorica koja je obećana dženetu, znači još šestorica novih, četiri što Muzir spominje, nego i učesnici bitke na Bedru, učesnici prisege pod drvetom, to su oni koji su bolji, jel? A onda neki drugi isto koji su učestvovali tu, a poznati su onako kao što je bio Abdullah ibn Mesud ili Bilal i tako dalje, iako su bili učesnici ovih bitaka, ali inače vrijednosti njihove i tako dalje. Što se tiče Ehlul Bejta, šije lažu na njih i oni ih proglašavaju božanstvima i tako dalje, to ne znači da i vole kad se na nekoga laže, jel? Svejedno je ako se za nekoga kaže da je lopo pokvarenjak ili da se kaže da je Bog svetac, to je isto laž na takve ljude i osobe, jel? Nije bitno što ih veličaju i tako dalje. Ovo nema veze s njima, što se spominje tamo od govora naših učenjaka kao što je Ibn Tejmije, zna se znači za vrijednosti i za znanje normalno, ali je radi Allahanu i zna se isto što se tiče i Hasana i Huseina, jel? Još kasnije neki od njih za 3-4 od potomaka ono iz konteksta ovih šitskih imama, jel? Pošto su oni razišli, ima razni frakcija šija, neki prihvataju, neke za imame, neki ne prihvataju. Kod nas je sigurno Hasan bolji od Huseina, jel? Ehli sunetsko učenje, bazirano onim dokazima što znamo i tako dalje. Isto kao što znamo da je Muhammed s.a.v. znači, spomenuo o Fatimi ono što nije rekao o svojim drugim čerkama, jel? Tako da je Fatima najbolja od njih. Znamo tu hijerarhiju, jel? Isto vrijednost Ajše radijallahu anha, isto u hadisima spomenuta više od drugih njegovih žena, jel? To isto sasvim jasno, to nema sumnje. Ali onda imaju posebnosti neke od Hadidže radijallahu anha, to isto po nečemu može biti bolja čak i od Ajše, ona, jel? Ali što se tiče iz našega ugla, znači, pošto umire pola godine poslije Muhammeda sa Osele Fatima, od nje nema prenešeno ništa skoro hadisa, nema ništa. I tako dalje. A što se tiče Hasana i Huseina, oni su mogli naučiti dosta znati, ali su drugi i se više bavili vjerom od njih. Što se tiče islamskog znanja, dostave i prenošenja, prema tome nema sumnje da je to tako. Jel? To što si neće da porijekla, eto, Buharija nije. Pa je više odradio. Muslim nije. Pa šta? Može se prestići to. Ne živi se od te neke slave svojih slavnih predaka. To nema u islamu kod nas. Jel? Svak mora za sebe da radi, da čini dobro. Niko od ovih imama, takozvanih šitskih, nije šija, sve su to muslimani bili, pa najviše se zna za Aliju i Hasana i Husein, normalno za onu drugu trojicu, četvoricu,
znaš da su bili muslimani, ovi drugi tamo, ne zna se malo te ništa, ono. O to muslimani bili samo, nema knjiga, nema dersova, nema ništa, nema nikakvoga, nikakve posebnosti nema, nikakve. Ili bar nije zabilježeno, možda su ljudi u tajnosti učili nešto, čitali, znali za sebe, jeli, hiljade hadisa na pamet, znali Kur'an, po više kirajeta i to, ali ništa nije prenošeno, nema dokaza nikakvoga za to, jel? Dalje sljedeći hadis od Ebu Sam ibn Zejda koji je kazao, jedne večeri sam zbog neke svoje potrebe došao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem. Izašao vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ogrnuvši nešto plaštom, to jeste uzase, nisam znao šta je. Pošto sam obavio svoju potrebu, ja opita šta je to što si ogrnuo plaštom, on otkri kad Hasan i Husein uz njegove bokove. On reče, ova dvojica su moji potomci, sinovi moje kćerke. O Allahu, ja ih volim, pa ih voli i ti i voli svakoga kod njih dvojicu bude volio. Što tiče ovoga rivajta, ocjen je kao sahih. Mi muslimani, ja musliman, ti tamo neki brat musliman, ti neka sestra muslima, normalno mi svi volimo Hasana i Husajna i to je poznato kod nas. To se izrazava na razne načine, na primjer. Davali smo imena, jel? U porodici ima sigurno neko koji je bio Husein, a znam da je dedo bio Hasan, nema nikakve sumnje. Znači, na osnovu čega? Koji to ima još? Bitan da Hasan pa da je dato ime. Čak i da je neki drugi predak, pa i taj dobio ime po Hasanu, unuku Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ja. I tako dalje. Ovako je znači nastavljena loza Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem preko njih. To je poznato, jel? Mi ih volimo, nema sumnje, ali ih ne obožavamo. Ko što ove rafidije rade, vidli ste. Znači, oni su veći mušici od onih mušika iz vremena Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Oni mušici, znamo iz Kur'ana, jel? Kad bi bili na lađama, pa nevrijeme se desi bura, pa se prepanu, pa iskreno Allaha mole da spasi njih i njihove imetke i porodice, pa kad se iskrcaju, onda siguri na kopno, kad ih Allah spasi, onda počnu širk činiti. Imamo, znači, ajete koji nam o tome govore. A ove rafidije ne. Kad umiru, kad genocid vrše na muslimanima, dozivaju Huseina. Govore, ja Husein, čuli ste to, vidjeli ste to, i tako dalje, jel? Nema se što o njima priča. Što se tiče šija ili rafidija ili bilo koji drugih sektaša i tako dalje. Kafir koji ne tekfiri. Jer ajeti hadisu jasni po tome. Nema šta. U brojnim situacijama gori su mušici od ehlu kitabija. Gori su mušici od onih idolopoklonika Mekke iz vremena Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Dalje. Može čovjek isto ovako da izvede svoje unuke, jel? Ili neko ovako da pomogne svom bratu ili sestri da izvede njihovu čerku ili sina i tako dalje. Da kupuje poklon i da oni rade ili neki posao obavljaju, da im ono pričuva, pripazi. Treba čovjek da se pondi ako može da pomogne ili neka sestra. Ili kad kažem čovjek misli normalno na muško i na žensko. Onda, pošto je ovo sahih i prokomentarisano, idem dalje. Od Abdurrahmana ibn Ebu Noma, da je, kaže, upitao neki čovjek iz Iraka ibn Omera o krvi komarca kada se njome uprlja odjeća. A ibn Omer reče, pogledajte ovoga, pitao krvi komarca, ubili su potomka Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao, Hasan i Husein su moja dva bosiljka na ovome svijetu. Normalno, ovdje ibn Omer misli se na Abdullah ibn Omera, jer Omer radi Allah nimo i drugih sinova. Ovo je znači poznati ashab, on je bolji od nas i smatraju ga brojni, znači 11. Poslije desetorice njega smatraju brojni kao da je 11. A i Omer je rekao da on bude prisutan kada se bude birao treći halifa. Ona šestorica od desetorice koja obećan dženet, to jeste oni što su ostali živi, pošto je Ebu Bekr već umro, Omer gine tu kao šehid, Ebu Bejde je već podlegao, pao kao šehid od kuge i to što je ostalo nije da odaberu jednog, ali da i bude tu prisutan Abdullah ibn Umar. On ga je rekao da on bude prisutan bez da ima šansu da bude odabran. Ali da bude prisutan tu, to je poznata njegova vrijednost. Jel? I on ovako odgovara ovim ljudima, doći ovi divljaci ili račani. Normalno, ovo jeste znači sahih, nema šta ovo je vjerodostojan rivajt. Ovi račani, to je pogan danas. Ja gledam, pitaju nekoga tamo, nekoga daju. Ovaj kaže, Iračanin, kaže, ja dolazim iz Iraka, kaže, the great nation of Iraq. Ja ono, da se može popišati čovjek koja smijeha, možda neki mogu, ne znam, to mi se možda desilo. Keke ste vi nacije, keki vi Iračani.
čuj Iračani, divna kaže nacija, velika nacija Iračana, šta ste bola, vi to što ima tamo šaka učenjaka i šaka muđahida i šaka pobožnjaka, to je to. Velika nacija Iračka, čega ste vi velika nacija? Vazda se sluge Taguta bili većinom, vazda završi s genocidom muslimana. I kad se pozivaju na islam, i kad se pozivaju u neke partije i ideologije, vazda su najgori. Normalno od ovih naših učenjaka, znači već vidimo od Abdullaha ibn Omera. Kasnije odmah od učenjaka isto Medine, kao ima Malik to. Što za Irača nešto govori, pa to za mene, ko, to, ko mudavci, kaže to. Za njima klanjat, kaže, ili ko za židovima, za kršćanima. To prevrtljivi ljudi, bola. To nikakvi ljudi, jel? Ali zato, normalno, iz takoga smeća kad podnikne neko, ono isto kao kad ruža nikne na smeću, znači. Iz smetljišta, može se desiti, ima pojedinaca dobri svud, jel? Prema tome, njima, znači, ne smeta ništa. Takav genocid zvršiti, 72 člana ubiti iz porodice Muhameda, sam se još glavu otkinut, bolet, nosit glavu tamo, šprdat se, onaj, i tako dalje, ovaj čeprka usta, kaže jedan ashab, ja sam vidio Muhameda, sam se da ljubi ta usta. Ne mora znati direktno usta, nego ono, jeli, obraze i to, ali, ovaj čeprka ovako, ovaj, šta pićem nekim po ustima i to. I on tako, normalno, ne smeta krv. Čovječija, znači, ako krvariš, nisi njabdes izgubio, nastavit ćeš, znači, sa ihramima, jel, ako komarca, ono, čušneš ili ga udariš, to je štetočina, znači, i kad si u haremu pod ihramima, isto ako kad bi neku štetočinu ubio, znači, halal nema nikakve odmazde, to jeste nikakvog kefareta, ne trebaš se iskupiti za to, jel. Drugo je sad što je to takav propis, jel, ali ovaj nije na to ni odgovorio, nego kaže, gledajte ovoga, kaj, ubili ste. Te vi Račan dolazite, pitate o krvi komarca. A ne znači ja ništa krv, znači Huseina i 70 zajedno s njim, znači još jedan član porodice Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. A Muhammed sa svim za njih govorio da su oni jeli njegova dva kao cvijeta ili bosiljka i da ih je dizao i mirisao jeli, i tako dalje, to je poznato. I tako se pokazuje ljubav i prema svojoj djeci i prema svojoj unučadi. To je od suneta, znači isto tako, jel? Ti čovoga isto rekao sam ocjeno kao sahih. Znači, dozlogrdilo je Ibn Omer radijallahu anhu da objašnjava i da govori ovakvim divljacima. I to je tačno, znači. Nije on utajio znanje, on što god treba, on će reći objasniti. Ali ne zaslužuju svi ljudi da im se priča. Mi smo tako isto griješili. Dođe neki, pita me neko pitanje, ja mu kažem sve što ima do detalja. Da sam ja imao takve ljude, na gdje bi ja doguro. Da sam imao da mene neko savjetuje priča, ako sam ja nekim. On samo bleji u mene. Sutra dan ili prekstrano prođe pored mene, ono. Ne vidi me nikako, ono. Kako da me ne zna nikako, prođe. Ono. A gledao me ovako 20 minuta, sam objašnjavao u mesečidu i tako dalje. Zato takvim ljudima ako ćeš nešto odgovoriti, ono, od 2 do 12 sekundi, otprilike ovo. Može li tako? E, može. A šta je to? E, to ti je to, ono, u dvije riječi i tako dalje. Ako je to iskren čovjek, ako je to neki pobožnjak, ako je to neki čovjek što će da sazna, ako je to neki koga stvarno interesi. On će tražiti, on će pitat, pa doće, pa imaš li im pomoć, pa pitat će opet, pa, jel, pokazat će neki interes za nešto. Onda, komentari ovdje. Cvjetovi su, kaže, simboli, ljepote i ono i fino mirišu i aluzija je na to. Normalno i to se odnosi. Kad kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da su njegova dva cvijeta, ne misli se bukvalno da su biljke, jel, nego to je dozvoljeno reći. Odnosi se znači na te dobre osobine što nosi ovaj bosljak ili ovi cvjetovi sa sobom. To isto kad se kaže za nekoga čovjeka da je lav ili da je kao lav. Ne da smrdi ko lav, nego da je hrabar, da je jak ono ko lav. I tako da, ne da ima rep neki, jel? Ne da jede onaj živo meso, jel? Da kolje zubima, nego kao hrabar, jak, na to se odnosi, jel? Neustrašiv. Na te neke osobine, a ne na sve osobine, jel? Onda, tako se to koristi, a onda i cvijet, zato što se cvijet ono nježan je, pa treba paziti cvijet, tako se paze i djeca i tako dalje. Pa ovima, kao da vidimo stvarno, smijeli se, kaže ovaj komarac ubit, a vamo ubit unuke i potomke Muhameda sa sve ne znači ništa. Da Allah sačuva. Onda
tu kad su fitne počeli ti problemi ili tako dalje, ljudi su dali prisegu i Hasanu bili, ali bilo je bolji Asaba i od Hasana, jel? Preći na vlast, a od Muavije mnogo više, jel? Prema tome, tako, onda Jezid on dolazi, odredi ga Muavija ono kao kralj, što odredi svoga sina i to, to. To sve prestupi greške, zato će se morati odgovarati na sunnjem danu, jel? Dalje, nema tu ijtihada, neko misli da ijtihad se u zabludi može koristiti. Kao eto, mušici, znaš, ijtihad ili, pa, ono, jeli, kaže, mi ne obožavamo ove ekipove sad i to, jeli, zato što radi njih, nego, kaže, ne obožavamo ništa, ništa što drugo, nego da se tako približimo Allahu. Pa ih Allah naziva opet mušicima, opet im obećava džehennem vječno i zauvijek. To što misli neko da ijtihad može koristiti bilo gdje, bilo kada, i da je oslobođen, jeli, i širk kufr čini. Ijtihadio čovjek, razumiješ, da može obožavati kipa, da može se klanjati krstu, da je trojstvo, znači ispravan koncept božanstva i tako dalje. Šta će čovjek pogriješiti u ijtihadu, jel? Ha, nema toga, čovječe. Znaš gdje se ijtihad može koristiti? Pa ne smiješ ijtihad koristiti kako se čita koje je slovo čovječe u Kur'anu, a kamoli propis. Kakav je ijtihad, čovječe? Znaš ti koliko ljudi ima malo prava na to? I kako se to može samo u ograničenim, znači, situacijama koristiti? Dalje, sljedeći rivajt. A imamo i dopun za ovo, znači, kod Buhari u Sahihu stoji da ga upitao za čovjeka koji dok je u ihram ubio muhu. Pa ove neke štetočine nije problem. Ovo ako dođe na tebe pa ti udariš pa podlegne životinje, ali ujede te nešto pa ti onda udariš rukom, ne smatram to da je grijeh, a pogotovo ovako neke životinje, ono, ako te napadne bijesno, pašće ili zmija ili škorpio, nešto, onda imamo neke one ptice, znači to se vas da može ubijati u haremu i svuđe. Onda, sve ovo što napada čovjeka, pogotovo ako može doći neka opasna onaj muha ili neki komarac, ali možda i nema toliko puno u haremu o malariji, ili možda nema nikako, ili istrebljeno, ali u drugim dijelovima, jeli, svijeta ima, to je opasno, jer to se odmah ubija. Onda, isto što bilježi Taberani, da je Ebu Ejub kazao, jednom prilikom sam ušao kod Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Hasan i Husein se ispred njega igraju. Ja ga upita, voliš li ih Allahov poslanika? On reče, kako da i ne volim, kad su njih dvojica moje dva bosiljka na ovome svijetu. Znači, ima potvrde u drugim hadijskim zbirkama, isti ovaj tekst, iako ovdje nisu naveli koji je lanac prenoslaca, to jeste njegova vjerodostojnost. Dalje, sljedeći rivajt od Selme koja je kazala: ušla sam kod umu Seleme i zatekla je kako plače. Zbog čega plačeš, upitaj. Ona reče, vidjela sam, to jeste u snu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na glavi mu i na bradi trag od prašine. Šta ti je to, Allahov poslanik, upita. A on reče, sad mi je predočeno ubistvo Huseinovo. Ovo znači garib, odnosno slab rivajt. Ovo nije hadis. Pokušavali su tako neki, jeli, iz ljubavi možda prema Muhammedu sa osam da izmisle ovako neki rivajte ili nešto da dođe, ali ovo nije vjerodostojno, znači. Ovo bilježi još i Taberani. Ima nešto i kod Ahmeda, ima slabi rivajta, znači kod imama Ahmeda dosta, jel? Pa obično se potvrđuju nekim drugim rivajtima u drugim hadijskim zbirkama. Tako da ovo svakako nije ni hadis, ovo je slab rivajt. Mada se može vidjeti Muhammed sa oselem u snu i pogotovo mogu znati ljudi koji su ga vidjeli na javi. Ako ga vide u snu, znači to je on, jel? Ali mi ne možemo to nikako potvrditi. Čak i ako bi se nama moglo desiti. Kako? Pa zato evo čitali smo detaljno opis Muhammeda sa oselem. Navodio sam stotine hadisa o tome, Allah najbolje zna. I opet nije kao da ga vidiš. Opet nije, kažem, kao da ga vidiš. Onda ova Selma Bekrije, kako kažu da je bila žena Ebu Rafija, vjerovjesnikova sa osam štićenika, ona je po mišljenju hadijskih učenjaka kao prenosilac hadisa nedovoljno poznata, međhul. Prenosila je hadise od Ajše umu Seleme, od nje hadise preuzimao Rezin, ali vidimo nepoznata, od nje se ne prima. Onda što se tiče rivajta, nije ni vjerodostojan, isto kažem u Barakpuri da je to slabo, u senedu je ta Selma koja je nepoznata, to je slab lanac prenosilaca. Nema ništa posebno, znači, što se tiče viđenja i znanja o pogibiji Huseina.
onda ovi neki komentatori kažu, stiču mu seleme i ovoga kao sna, nema nikakve, kaže, relacije i veze, zato što je Muhammed s.a.v. kaže, napustio ovaj svijet, to jeste umro i bio je, znači, u Berzahu, gdje svi budu, znači, u, jeli, kaburskom, zagrobnom životu, jel? Kroz to prolaze svi ljudi, i vjernici, i nevjernici, pa vjernicima uživanje, nevjernicima avab, jel? I nema, kaže, govora o nikakvim bitkama, niti prašini, jel? A onda isto, napominju učenjaci, shodno ovome objavljenom islamskom zakonu, na mrtve, ove, znači, rođake ili rodice, rodbinu, znači one koje vole ljudi, zabranjeno je stavljati, znači, prašinu na glavu ili na, ili na, na kosu ili na bradu, zabranjeno je striktno, pošto znamo da ima i kupanje mrtvih, jel? I isto tako, kad se desila bitka na Muti, Muhammed sa sredom kaže, nije pokazao nikakav, nikakav znak plača, nije plakao, kaže, a poginuo je i Zaid i Džafer. Znači, Džaferu se jako obradovao kada je došao kao muhađir iz Abesinije, a i Zaid normalno bio mu je tako blizak, zvali su ga i Zaid sin Muhammedov, pa je kasnije to derogirano, jel? To je prije zabrane bilo i među najdražim ljudima bili Muhammedu sa oselem i Zaid i njegov sin, znači Usama, a za Džafera pogotovo isto znamo. Pa tada nije plakao Muhammed sa oselem, ali jeste plakao kad je njegov sin, znači, umro, kad je kad je Ibrahim, jeli, dijete, kad je umrlo, i tako dalje, ali ona, ali opet, tačno isto da mu je bliži po krvnoj vezi, znači, Husein od Zejda i od Džafera, to je tačno, jel? Jer ovaj mu je unuk, a ovo Džafer mu je, znači, bio od Amidže sin, a Zejd čak nije ni ona još ni bliža veza, nego znamo da je došao kao rob, pa ga je oslobodio Muhammed s.a.v. i tako dalje. Ali nije to bitno direktno što se tiče plača. Najvažnije je spomenuti da ovo daji, da ovo slabi vaj, da se ovo nikako ni desilo. Tako da... To je tako, jel? Onda, ima nešto se spominje u nekim rivajetima, kao ovi kažu da je Hasan al Allah najbolje zna, jesu li to ovi malo popustljiviji što se tiče lanaca prenoslaca. Da je tako kao nešto slično vidio, neka krv i nešto, jel, ali evo vjerodostojno, teško je ista potvrda je to bilo. Jel. Dalje je sljedeći rivajet od Anesa radijallahu anhu, isto nije vjerodostojan. Da kaže, neko je upitao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji ti od tvoje porodice najdraži, on reče Hasan i Husein. On bi često, kaže, govorio Fatimi, zove mi moje unuke, kad bi došli on bi ih pomirisao i zagrlio. To je da je zagrlio i pomirisao, to ima vjerodostojno, Allah najbolje zna, jel, da se djeca grle i ljube i dižu i unučad svoja to i da se pomirišu, nikakav problem. I, ali ovo je, znači, kad se kaže od ovaj Enesov hadis je garib, znači nije Enes taj koji je slab ravija, nego neko drugi. A ima u rivajetu, znači ovaj jedan Jusuf ibn Ibrahim koji je slab prenoslac hadisa. A ovo je slab rivajet radi ovoga jel Jusufa. Kaže, međutim, ovaj hadis je došao i drugim sendima, kaže, u istom ili sličnom značenju. Znači, nije problem što se tiče ovoga, jel, grljenja i ljubljenja djece ili unučadi, ali da, je, da su najbolji, znači Hasan i Husein, to je apsolutno netočno. Najbolji iz umeta, što znamo direktno sa hi hadisima, su Ebu Bekr i Omer, pa onda Osman i Alija, ali može biti iz perspektive Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači ima ono, čovjek recimo voli ženu, pa onda voli majku, pa voli sina ili čerku, pa voli deda, pa nenu, pa amidžu, pa dajđu. Znači to nije ista vrsta ljubavi. Jer može čovjek da voli ženu da bude super dobra vjernica. Ili žena da voli svog čovjeka, pa se nešto zakače, pa šetna prevari nekog od njih, pa naprave i pronevjeru braka, ovako onako, jel? Pa se promijeni, kasnije čovjek mrzi, jel? A ima neka ona stalna ljubav, ono, radi krvne veze, radi porodične veze, kao što je dijete, unuk i tako dalje. Tako da, ni ovo ne bi bilo problematično, ali što se tiče da neko zaključuje kao, to se odnosi, znači, ko je najbolji, ono, inače iz umeta, apsolutno je to netočno. Prvo ovo je slab rivajet, onda, i da je vjerodostan, opet, ne može ovo derogirati ni promijeniti da je Ebu Bekr bolji
i Omer i desetorca koji obećan dženet i tako da. I da je Alija bolji od Hasana i Husajna, to je sasvim jasno, jer to nema šta. Isto tako nije normalno da čovjek voli više, znači, svoga unuka ili unuku od ćerke ili sina. To nije isto normalno. Normalno da se svoje dijete mora više voliti od tuđega djeteta. Pa u tome je kontekstu i od ćerke i od sina, ti je to tuđe dijete. I drugo je sad, neko je nevjernik, neko je Allahov neprijatelj, neko je neki kriminalac, neko, a neko je dobra osoba, pa sad ima i takva vrsta ljubavi. To su opet neki detalji. Ne kažem da nismo pričali o tom i da neće biti govora. Ovo što je slabo bilježi još ima na dijel. Ima razloga zašto. Ne bilježi to drugim u hadisi, nego samo tako slabim lancima prenosilaca došlo negdje. Isto je Muhammed sa sebi pokazivao ljubav za drugu svoju unčad, kao što je bila u mama, već smo rekli, znači, ćerka od Zajnebe. I tako vidjeli smo da bi Muhammed sa sebi plakao prilikom smrti nekih ashaba i prilikom, znači, smrti i djece. Jel? Ali evo, kad bi ginuli ovako u džihadu, u borbi, u situacijama vidimo da ne bi tada plakao. Jel? Iako se plakat može i tada, nije nikakav problem. Nije to slabost nikakva, ali opet uzet će u obzir musliman, hoće li plakat pred nekim pokvarnjakom muslimanom ili muslimankom ili pred kafirima. Jer to oni mogu protumačiti kao slabost pa da te napadnu i tako dalje. Nekad se plaće od sreće, jel? I tako dalje. Imaju one neke munafičke suze, ono što se kaže, krokodilske suze. Krokodilske po onoj priči, kao basni neko, jel? Poučena kao priča, krokodil pojede čovjeka pa ono plaće za njim kao kofol. A nema uopšte suza. Nikako, jel? Dalje sljedeći rivajt od Ebu Bekra koji je kazao, znači ne Ebu Bekr nego Ebu Bekre, to je jedan drugi ashab, da je rekao da se jednom prilikom Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispeo na minber i rekao: ovaj moj unuk bit će vođa čijim će gestom Allah izmiriti dvije skupine. Biće znači sejdun yuslihu Allahu ala jedeihi bejne fi'etein. Pa u rivajet ima i Azimetein, a ima i ono muslimanske, pa normalno. Ko je bio to? To je bio znači Hasan i radi ovoga smatramo da je Hasan odabraniji i bolji od Huseina, jel? Allah najbolje zna. Ovdje Ebu Isa, to je ovaj naš vrhunski imam, učenjak, imam Tirmizi, kaže moj unuk to jeste Hasan ibn Ali, jel? To je tako, kod Buharije stoji, kaže, dok jednom prilikom Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao ashabima govor, pomoli se Hasan, to jeste sin Alije, a on reče: ovaj će moj unuk biti vođa čijim će sebebom Allah izmiriti dvije zaraćene skupine. Normalno, on je potpisao primjerje, jeli, sa Muavijom, pa je potvrđeno da je Muavija njegova skupina po hadisima i muslimanska, ali isto i nasilnička, pa će za zlodjela odgovarati, za ubijanje muslimana i za, znači, nedavanje prava i za dizanje i prolijevanje krvi i to, ali umrli su kao muslimani. Dalje, četvrtog halifu Aliju radijallahu anhu ubio je Abdurrahman ibn Muldžim el-Muradi u petak 17. Ramazan 40. godine po Hidži, nakon što je pokopan u nedjelju 19. 40. godine. Muslimani Medine izabraše Hasana za halifu. Znači, jedan dio ljudi su mu dali prisegu. Iako je, znači, bilo ashaba i muslimana koji su bolji bili odabrani od njega. Ali nema sumnja da je on bio sposoban, jel, za vodstvo. Kaže, u Šamu još neki pokrajima muslimani su za halifu izabrali Muaviju. Pošto Hasan vidje da su se muslimani podijelili na dvije skupine, skupinu koja slijedi njega i skupinu koja slijedi Muaviju, i da bi moglo doći do krvoprolića među njima, normalno tako je već i bilo. Pod vodstvom Alije, radijallahu anhu, znači bitka na Sifinu je bila. Kaže, sa ciljem da bi spriječio krvoproliće, Hasan se odreče hilafeta u korist Muavije. Tako je u spomenutom hadisu pokazana još jedna mudžiza posljednjeg Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je nagovijestio šta će se u budućnosti dogoditi, to 30 godina nakon njegove smrti. I to je tačno, i ovim se završava i hilafet. Tako da je nemoguće da je bio Hasan halifa, niti je Muavija mogao biti halifa. Zato što Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže da će hilafet trajati 30 godina i to završava s ovim. Iako neki uračunavaju kao, vidi, stvarno nekoliko dana ili mjeseci, čak moglo bi se smatrati da je u stvari Hasan i halifa bio. Pošto je ono, jeli, ostalo još kao nekoliko onih mjeseci da se ispuni tačan onaj datum, jel? Ali nije to ispravno. Jer trebaju neki drugi uvjeti da se ispune. Treba, znači, čita ume da se složi da da prisegu jednom, a ne da bude tamo neki kome su neki već dali prisegu, kao što je bio Muavija i tako dalje.
ovaj rivajt je ocjenjen kao sahih. Normalno, ovo je potvrđeno sve. Potpisao je, znači, ugovor od ustava i on isto biva ubijen. Historičar spominju da je Hasan ubijen od žena. Znači, često se ženio i razvodio i tako povrijedio neke ono žene, bar iz njihove perspektive, one smatraju ovako i inako, a svaka je normalno htjela da ima dijete, jeli, sa Hasanom i da bude od njena krv pomiješana, jeli, sa krvi Muhameda, sallallahu alejhi ve sellem, drug, ono, krvna linija, jeli, da bude, jeli, ali pokušavale su ga tako više puta, spominju istorija, žene otrovati, ove su neki uspjeli, otrovali su ga, znači ubili su ga. Nije ga ubio, znači Muavija nije poslao neke ljude, neke špijune, tako to nema veze s tim. On nema ništa sa ubistvom, znači Hasan radijallahu anhu. Ugovor je bio mirovni potpisan, to se držalo, on je predao vlast i tako dalje. Ovo je sve vjerodostojno, ima znači kod Buharije, kod Ebu Davuda i Nesai ovome, znači informacije i tako dalje. Dalje ima nastavak na ovo, ali ja moram ovdje da prekinem. Pa nastavak onda sljedeći put, inša Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdik. Ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilejk.